Vodosnabdevanje u opštini Stara Pazova je uredno i nestašice vode neće biti. Svih 60 bunara koji su u funkciji rade punim kapacitetom i za naše građane nema bojazni od nestašice vode, iako je naravno u letnjem periodu povećana potrošnja. Vode dakle ima dovoljno i apsolutno je ispravna za piće. Voda u našoj opštini u potpunosti odgovara pravilniku o higijenskoj ispravnosti vode za piće. Vodu u opštini Stara Pazova kontroliše redovno Zavod za javno zdravlje iz Sremske Mitrovice redovnim uzimanjem uzoraka i vršenjem analize vode. Moram da kažem što je jako važno da je nemoguće da voda ne odgovara kvalitetu koji propisuje pravilnik o higijenskoj ispravnosti vode za piće, a da naši građani o tome ne budu obavešteni. Analize koje dobija naše javno-komunalno preduzeće od Instituta za javno zdravlje iz Sremske Mitrovice takođe dobija pokrajinska sanitarna inspekcija i republička sanitarna inspekcija, tako da je nemoguće da uzorak vode ne odgovara, kao što sam rekla, kvalitetu, a da se naši građani o tome ne obaviste. Iz Pazovačkog vodovoda napominju da vodu u Staropazovačkoj opštini isključivo kontroliše Zavod za javno zdravlje iz Sremske Mitrovice i analize se vrše redovno. Svaka analiza vode sadrži hemijsku i bakteriološku analizu vode. Bakteriološka analiza je kod nas u vodovodu, odnosno u vodi koju mi distribuiramo, uvek 100% ispravna. Kod hemijske analize vode događa se da su neki parametri povećani, ali moram da kažem da ti parametri nikako ne utiču na zdravlje ljudi. Ja sam pripremila i jedan izveštaj od Zavoda za javno zdravlje iz Sremske Mitrovice, na kom se upravo nalazi da neke referentne vrednosti nisu u redu, odnosno da su neki parametri povećani, ali gde u napomeni stoji dobijene vrednosti za napred navedene parametre neispravnosti ne utiču negativno na zdravlje ljudi. Na higijensku ispravnost vode javno-komunalno preduzeće vodovod i kanalizacija ne može da utiče, jer je to sastav podzemnih voda odakle vodovod crpi vodu i higijenski kvalitet je unazad 40 godina isti, istakla je Mara Gvozdenac, PR Pazovačkog vodovoda.